Cijenjeni gledalci radio televizije Novi Pazar, dobroveče. Počinje centralna informativna emisija Dnevnik. Na početku Dnevnika pogledat ćemo kratko najvažnije vijesti i događaje dana. Opširnije ćemo govoriti u nastavku Dnevnika, stoga je neophodno da ostanete uz nas. Direktorka turističke organizacije Srbije Marija Labović u radnoj posjeti sandžačkim opštinama Prijepolje i Priboj o važnim projektima razgovarala sa pomoćnikom u Ministarstvu turizma Jasminom Hodžićem i pomoćnikom predsjednika opštine Priboj Miralemom Gogalićem. U narednih 7 dana liter benzina ograničen na 176,31 dinar, liter dizela 187,74 dinara. U organizaciji Narodne biblioteke Dositej Obradović, Novi Pazar i Novopazarskog kulturnog centra sutra će biti promovisana knjiga Zašto je Bosna, a ne ništa, autora Nerzuka Ćurka. Fudbaleri Novog Pazara dočekuju mladost iz Luča na utakmici 27. kola Superlige Srbije. Utakmica će se odigrati u ponedjeljak od 14 časova na gradskom stadionu. Vrijeme sutra sunčano, ali veoma hladno. Minimalna temperatura minus 11, maksimalna dnevna do 2 stepena. Kako se svijet mijenja svake sekunde možete pratiti jednim dodirom na svom mobilnom telefonu. Možete pratiti naše priče i najvažnije vijesti, bilo kad i bilo gdje. Dijelite priče koje smatrate važnim. Gledajte i slušajte najvažnije i najaktualnije informacije. U svakom trenutku možete imati svijet na dlanu ako instalirate besplatno našu mobilnu aplikaciju. Preuzmite besplatno za iPhone i Android uređaje aplikaciju Radio Televizije Novi Pazar. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Pratite Dnevnik. Direktorka turističke organizacije Srbije Marija Labović danas je u okviru radne posjete boravila u sandžačkim opštinama Priboju i Prijepolju. O realizovanim projektima u oblasti turizma ona je razgovarala sa pomoćnikom u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija Jasminom Hodžićem i pomoćnikom predsjednika opštine zaduženim za oblast turizma Miralemom Gogalićem. Prilikom posjete Prijepolju, direktorka turističke organizacije Srbije sastala se sa privrednicima, nakon čega je obišla muzej Sahat Kulu i manastir Mileševa. Podsjetimo, Labović je prošle nedjelje posjetila i Novi Pazar. Ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić boravila je danas u Novom Pazaru i to u radnoj posjeti, a na sastanku u gradskoj upravi pomoćnik gradonačelnika Encar Škrijelj i državni sekretar u Ministarstvu trgovine Žikica Nestorović potpisali su ugovor o realizaciji projekta druge faze radova na unapređenju sportsko-turističke infrastrukture u Novom Pazaru koji je vrijedan 30 miliona dinara. Nakon sastanka ministarka je obišla Kulu, Motrilju i ljetnju pozornicu u gradskom parku koji se rekonstruišu sredstvima tog ministarstva.
340 miliona dinara uloženih od 2015. godine do danas u Novi Pazar dokaz je dobre saradnje grada i Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. Rekla je predsjednica Skupštine grada dr. Nela Halilović-Šemsović. Ona je istakla da će Novi Pazar nastaviti sa izradom važnih projekata. Ministarka Tatjana Matić je svakako rado viđen gost u Novom Pazaru. Razlog današnje posjete je nastavak finansiranja druge faze dogradnje, tačnije hotela na Atletskom stadionu. Ono što bih voljela također da istaknem je da ovo ministarstvo poprilično mnogo pažnje poklanja Novom Pazaru i to sa razlogom. Ako imamo na umu da je od 2015. pa na ovamo uloženo čak 340 miliona u naš kraj, mislim da je to jako impresivno. Ono što bih još željela da istaknem da su svi ti projekti vidljivi svima nama, da su i tekako izmijenili arhitektoniku ovog grada, ali smatram da Novi Pazar ima još uvijek nedovoljno iskorišten turistički potencijal koji valja dovesti do savršenstva. Ja se iskreno nadam da će Novi grad spremiti, kako i jesmo otprilike naumili, da ćemo spremiti još mnogo novih projekata sa kojima ćemo se obratiti ministarstvu, da ćemo neći na razumijevanje kao do sada i da ćemo Novi Pazar, kažem, dovesti do jedne neverovatne i unikatne, po mom mišljenju, turističke destinacije. Danas potpisan ugovor o nastavku finansiranja radova na izgradnji hotela na Atletskom stadionu predstavlja nastavak projekta započetog u vrijeme kada je Rasim Ljajić vodio Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Aktualna ministarka Tatjana Matić je rekla da je Novi Pazar važna turistička destinacija, te da zaslužuje ovakav pristup kada su u pitanju ulaganja. Reč je o ulaganju u turističku sportsku infrastrukturu, dodatnih 30 miliona za završetak projekta koji smo započeli, koji bi trebao krajem ove godine da se završi i okonča. Inače, napomenula bih da je ovo projekat koji je pokrenut još za vreme dok je gospodin Rasim Ljajić bio ministar. Moram da kažem da je Novi Pazar kao grad svakako zaslužio ovakva ulaganja, pre svega zbog činjenice da je Novi Pazar izuzetno važan grad i da svojim i geografskim položajem, ali i svojim bogatstvom kulturno-istorijskim, svojim heterogenešću, bogatom tradicijom, kulturom, zaista zaslužuje jedan ovakav pristup i da ima ozbiljne kapacitete i turističke i moram naravno reći, pre svega kao najmlađi grad u Evropi, obećava i govori da je pred njim jedna sjajna i velika budućnost i u oblasti turizma. I ovo su samo jedan segment i ovaj projekat je samo jedan u nizu koji smo podržali. Nakon sastanka u gradskoj upravi, delegacija Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija i grada Novog Pazara obišli su radove na rekonstrukciji kule motrilja i letnje pozornice u gradskom parku, koji su finansirani sredstvima ovog ministarstva. Pomoćnik gradonačelnika Ensar Škrijelj istakao je značaj projekta na Atletskom stadionu. Danas smo sa Ministarstvom trgovine, turizma i telekomunikacija potpisali ugovor vredan 30 miliona dinara i u pitanju je izvođenje radova na dogradnji druge faze hotela na Atletskom stadionu, čim završetkom ćemo stvoriti uslove da grad Novi Pazar bude domaćin raznih velikih sportskih manifestacija, čime ćemo doprineti prezentaciji našeg grada. Osim ugovora koji smo potpisali, sa ministarkom smo razgovarali i projektima koje smo realizovali u prošlom periodu, sa akcentom dok je ministar bio gospodin Rasim Ljajić, o projektima koji su u toku i naravno o projektima koji slijede u narednom periodu. Za dve nedelje trebalo bi da budu završeni i svečano otvoreni radovi na rekonstrukciji kule motrilje i letnje pozornice. Također očekuje se završetak radova na renoviranju Petrove crkve, crkve Svetog Nikole i manastira Sopoćani. Ministarka Matić je ocenila da Novi Pazar, osim kulturno-istorijskih, ima velike sportsko-omladinske kapacitete koji predstavljaju važnu razvojnu šansu za najmlađi grad u Evropi. U Sandžačkoj demokratskoj partiji upravo je završen radni sastanak potpredsjednice SDPS-a Tatjane Matić i članica foruma žena SDP-a, tokom kojeg je najviše riječi bilo o značaju predstojećih izbora. Nakon radnog sastanka upriličen je i koktel. Tamo je naša novinarka Katarina Radović. Ona ima više detalja. Katarina.
Tako je, Aleksandra, u Sandučkoj demokratskoj partiji održan je radni sastanak foruma žena ove političke partije. Na sastanku je govorila potpredsednica SDPS-a Tatjana Matić, sa kojom razgovaram upravo. Dobroveče. Ponovo ste u Novom Pazaru. Zbog čega treba građani i građanke Novog Pazara da izađu na ove izbore i šta je to što politika SDP-a može da im ponudi? Pa jako je važno da građani i građanke Novog Pazara izađu, pre svega zato što nam je Novi Pazar izuzetno značajan. Novi Pazar je jedan od ekonomskih, kulturnih i turističkih centara. Ovo je centar koji je između ostalog u prethodnom periodu od strane resornog ministarstva za trgovinu, turizam i telekomunikacije dobio više od 340 miliona dinara za različite infrastrukturne projekte iz oblasti turizma. I smatramo da Novi Pazar kao najmlađi grad u Srbiji i u Evropi ima ogroman potencijal da postane ekonomski izuzetno jak i jedan od glavnih, da kažemo, motora ekonomskog razvoja ne samo Srbije, nego čitavog ovog regiona. Moram da kažem da je Novi Pazar sa svojom i naravno istorijom i sa svojom heterogenom kulturom i sa svojom raznolikošću i veroispovesti i religijom zaista izuzetno značajan. Njegov geografski položaj, povezanost sa čitavim ovim regionom ga čini izuzetno bitnim i važno je da građani Novog Pazara shvate da izlazeći na izbore i birajući jednu politiku koja im donosi pre svega ekonomski boljitak i koja im donosi u budućnosti ekonomski prosperitet, povezano sa regionom i zaista jednu mnogo bolju budućnost, da na taj način pre svega zajedno biramo budućnost za nas, za našu decu i za čitav region i za povezanost i da je zato važno da na ovim sledećim izborima izaberemo ono što je za sve nas najbolje i zbog toga je važno da se izađe i da se glasa. U prethodnom periodu ova vlada i vlada naravno u kojoj je bio i gospodin Ljajić u prethodnom sazivu zaista je jako puno učinila za Novi Pazar. Ja sam samo napomenula eto koliko je uloženo iz oblasti turizma. Takođe je dosta uloženo i veliki su planovi kada govorimo o putnoj infrastrukturi. To je jedna od ključnih stvari za razvoj Novog Pazara i ja mislim da Novopazarci imaju puno razloga da budu zadovoljni i da na izborima pokažu da imaju poverenja u vladu i u vlast koja ih je do sada vodila. Moram još samo da vas pitam, mnogo je žena, članica foruma žena SDP-a, koliko su žene bitne u tom nekom budućem prosto političkom životu cele države, ali i Novog Pazara? Pa, Novopazarke su poznate kao izuzetno sposobne, vredne, uspešne i naravno izuzetno i lepe žene i ja moram da kažem da one to potvrđuju i svojim učešćem u vlasti, u gradskoj vlasti u Novom Pazaru i ja od njih s punim pravom očekujem da izlaskom na izbore još jednom potvrde koliko su ozbiljne, odgovorne i nadasve mudre žene, tako da verujem ogromno, imam poverenje u žene iz Novog Pazara i zaista mislim da će još više učestvovati u vlasti i na gradskom nivou, ali isto tako žene će i na republičkom nivou i dalje vladati. Ja mislim da kad god žene vladaju i kad god su žene zastupljene u vlasti, ne samo u Republici Srbiji, nego i globalno, svet ne mora da brine. Kada nemamo dovoljno žena, čini mi se imamo mnogo problema. Hvala vam puno za odvojeno vreme. Dakle, čuli ste, bila je to potpredsednica SDPS-a Tatjana Matić, koja je održala radni sastanak sa forumom žena Sandžačke demokratske partije. Aleksandre? Hvala Katarina tebi i tvoje sagovornici. A povodom predstojećih izbora koji će se održati 3. aprila ove godine došlo je do promjene kod određivanja biračkih mjesta na teritoriji grada Novog Pazara. Pa tako birači iz ulica 412, 413, 414, 415,
416, 417, 418 i 419 u Selakovcu, koji su glasali na biračkom mestu broj 39 u osnovnoj školi Halifa bin Zaid al-Nahjan, na predstojećim izborima glasaće na biračkom mjestu 68 u osnovnoj školi Avdo Međedović u Selakovcu. Također birači iz ulica Boška Buhe, Ive Andrića, Ismeta Moezinovića, Hadžet od broja 245 do broja 321 i Hadžet od broja 216 do broja 300 na predstojećim izborima glasaće na biračkom mjestu 95 u dječjem vrtiću Pčelica. Nije vrijeme za ratove i sukobe, već je vrijeme da radimo, da razmišljamo o poslu i kako da našoj djeci obezbijedimo sigurniju budućnost, rekao je kandidat za predsjednika Srbije Aleksandar Vučić. Vreme je da čuvamo svoju zemlju, vreme je da čuvamo svoju decu, da budemo pametniji nego što smo bili u prošlosti. Nije vreme za ratove i sukobe, vreme je da razmišljamo o poslu, vreme je da razmišljamo o tome kako i na koji način da pomognemo našoj deci da imaju veću platu, da imaju veća primanja, da imaju sigurniju budućnost. A na nama je da radimo i da gradimo. Za sve to moramo samo da čuvamo stabilnost i moramo da budemo sigurni da znamo kuda idemo. Živela Srbija! Mir, stabilnost, Vučić. Prilikom obilaska Zlatiborskog okruga Miloš Vučević, Milica Nikolić i Hrsto Janušević posjetili su i Bajnu Baštu i Požegu i tom prilikom napomenuli da je od izuzetne važnosti da se prirodni potencijali Srbije iskoriste na pravi način. Danas smo posjeti Zlatiborskom okrugu, zapadnoj Srbiji, predivnoj Srbiji i puno simbolike ovdje na reci Drini. Kao ova kuća na našoj plavoj Drini, tako i Srbija danas prkosi svim izazovima i odoleva svim iskušenjima. Prethodnih decenija često potapana, ali iznova obnavljana da bi bila bolja i sigurnija kuća za svoju decu, za svoje unuke, za naše potomke. Ili to je obaveza prema našim precima, ali pre svega obaveza prema budućim generacijama. Mnogo sam ponosan na našu državu i ponosan sam na samostalnu, suverenu, nezavisnu politiku koju vodimo pod državnim rukovodstvom Aleksandra Vučića. Verujem u takvu Srbiju, jer ta Srbija je garant opstanka našeg naroda na ovim prostorima. Ovakva prirodna bogatstva omogućavaju mladim ljudima da se upuste u privatni biznis, da ostanu da žive u Srbiji, da ostanu da žive u svom mestu i na svom ognjištu, da zasnivaju svoje porodice, a država je uvek uz njih da im pomogne kroz nove mere pronatalne politike. Drina je pričala, a Ivo Andrić je zapisivao. Pričala je o borbi našeg naroda, o iskušenjima, o teškim trenucima kroz koje je naš narod prolazio kroz istoriju. I kroz te teške trenutke u mislima našeg naroda je bilo samo jedno, a to je mir, stabilnost i snažna Srbija. I to je ono kakva je Srbija danas. Današnja Srbija je ona Srbija koja je bila molitvama naših predaka koji su prolazili ta teška vremena. Današnja Srbija je Srbija koja se gradi i razvija. Naš zadatak je da nastavimo da gradimo tu snažnu, jaku i modernu Srbiju. I autoput, i nova bolnica, i tunel Kadinjača, sve to temelj da ova stena na kojoj stoji ova kućica bude još jača, a da naša kuća bude još snažnija, još bogatija i da je ni jedna nemirna reka više nikada ne može odneti. Stranka Pravde i pomirenja se zalaže za što više žena na liderskim pozicijama, kazala je Alma Rizvanović, kandidatkinja za narodnu poslanicu liste Muftije i Namanet Stranka Pravde i pomirenja u Samezu Korlić. Cilj Stranke Pravde i pomirenja je osnaživanje žena, njihovo aktivnije, kvalitetnije i suštinsko uključivanje u sve sfere društvenog života. SPP se zalaže za što više žena na liderskim i rukovodećim pozicijama, za afirmaciju ženskog preduzetništva, za pomoć i podršku svim onim ženama koje su se ohrabrile da pokrenu sopstveni biznis.
Novi Pazar jedna je od lokalnih samouprava u kojoj će i ovoj godini biti realizovani brojni projekti koji za cilj imaju postizanje višeg stepena energetske efikasnosti te istovremeno zaštitu životne sredine. U tom cilju danas su dodijeljeni ugovori jedinicama lokalnih samouprava koje su ispunile uslove za projekat zamjene stolarije koji sprovodi Ministarstvo rudarstva i energetike. Sredstvima u iznosu od 30 miliona dinara bit će subvencionisana ugradnja termofasada, zamjena stolarije i ugradnja solarnih panela. 15 miliona dinara obezbijedio je grad Novi Pazar, isto toliko i Ministarstvo rudarstva i energetike. Nakon potpisivanja ugovora sa ministarstvom, a na osnovu svojih propisa o raspodjeli sredstava, putem javnog poziva bit će izabrani i krajnji korisnici pomenutih sredstava. Nove kontrolisane cijene eurodizela i euro premium BMB 95 u narednih 7 dana su 187,74, odnosno 176,31 dinar za litar. Objavilo je danas Ministarstvo trgovine. Cijene su stupile na snagu danas u 15 časova i važiće narednih 7 dana. Cijene su utvrđene na osnovu mehanizma ustanovljenog juče donijetom uredbom o ograničenju visine cijena derivata nafte. One važe od danas od 15 sati pa do 18. marta, a na pumpama moraju biti istaknute i automatski primijenjene. Uredbom je cijena dizela za registrovane poljoprivredne proizvođače utvrđena na 179 dinara. Do sada cijene ove dvije vrste goriva bile su zamrznute, pa je liter benzina koštao 171 dinar, a dizela 179 dinara. Na pumpama se gorivo može točiti samo u rezervoare vozila. Predviđeno je uredbom o ograničenju visine cijena derivata nafte u Srbiji. Nacionalna služba za zapošljavanje obavještava korisnike da će u ponedjeljak 14. marta ove godine isplatiti posebnu novčanu naknadu za mjesec februar ove godine uplatom na tekuće račune korisnika kod poslovnih banaka. Govorimo o koronavirusu. U našoj zemlji u posljednja 24 sata testirano 13.450 osoba, od kojih je 2.230 pozitivno, dok je uslijed posljedica izazvanih virusom COVID-19 preminulo 19 osoba. Prema posljednjim podacima, u protekla 24 časa ljekarima u COVID ambulanti Doma zdravlja u Novom Pazaru javilo se 60 osoba. Od tog broja njih 37 javilo se ljekarima za pomoć prvi put zbog simptoma sličnih koronavirusu. Brzim antigenskim testom u ambulanti su testirane 34 osobe, od čega je njih 9 bilo pozitivno na koronavirus. U bolnici u Novom Pazaru zadržana je jedna osoba na dalje liječenja, isto toliko je i otpušteno, pa se sada na bolničkom liječenju, odnosno u crvenim zonama Novopazarske opšte bolnice, nalazi 11 COVID pacijenata. Jedna osoba je transportovana u tercijarnu zdravstvenu ustanovu. Nije bilo prijavljenih smrtnih slučajeva od posljedice koronavirusa. U organizaciji Narodne biblioteke Dositej Obradović Novi Pazar i Novopazarskog kulturnog centra sutra će biti promovisana knjiga Zašto je Bosna, a ne ništa? Nerzuka Ćurka, delo profesora na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Sarajevu te jednog od najuticajnijih bosansko-hercegovačkih intelektualaca, predstavlja zbirku političkih eseja, a izdavači su Centar za kritičko mišljenje i portal tačno.net. Sutrašnja promocija zakazana je za 19 časova u biblioteci u Novom Pazaru. Radiotelevizija Novi Pazar medijski je pokrovitelj. O autoru, knjizi i sutrašnjoj promociji za dnevnik ispred centra govori Amer Bahtijar. Centar za kritičko mišljenje i portal tačno.net izdali su knjigu profesora doktora Nerzeda Ćurka Zašto je Bosna, ne ništa. Knjiga je geopolitička i bavi se pitanjem kako je moguće da Bosna 7 godina opstaje bez obzira na brojne izazove koje mu susreće, a na kraju krajeva sa brojnim ljudima koji žele da je nema. Profesor dr. Nerzeda Ćurka najznačajniji je bosansko-hercegovački intelektualac, čovjek koji je hiljada puta citiran u svjetskim časopisima, autor najvažnijih svjetskih časopisa od New York Timesa do Guardiana. Tako da je nama zaista čast da smo izdali profesora Ćurka i čast nam je naravno da je profesor Ćurak aktivni član Centra za kritičko mišljenje.
sutra u Novom Pazaru uz profesora Ćurka koji će se obratiti put, imat će se pazarski priliku da čuju Tomislava Markovića, čovjek koji je neki način ikona suočavanja sa prošljedima rapid ljudi u Srbiji i također Dragan Stojković, jedan od simbola suočavanja sa prošlošću na ovim prostorima. Nadam se da ćemo imati priliku da razgovaramo o brojnim temama koje otvara knjiga. Evo, na primjer, ću vam samo reći da je profesor Ćurek u toj knjizi mnogo ranije najavio sukobe u Ukrajini, odnosno rusku agresiju, tako da će ljudi imati zaista priliku da razgovaraju ne samo o Bosni, nego i o Srbiji, i o Pazaru, i o cjelokupnoj svjetskoj politici. Evo, pozivam zaista sve Pazarce da pričaju o ovome vrlo važnom događaju, imaju priliku da razgovaraju s jednim od najvažnijih intelektualaca Evrope u ovom trenutku. Biće nam zadovoljstvo da razgovaramo i da podijelimo mišljenje na kraju krajeva i da imamo polemičke stavove. Poslije dvije godine u Novi Pazar opet stiže Beldox festival. Na njemu će biti prikazano 5 dokumentarnih filmova iz festivalskog izdanja 2020. i 2021. godine zasnovanih na istini. Kulturni centar Novi Pazar na taj način afirmiše i promoviše evropsku produkciju. Festival će trajati od 14. do 18. marta, projekcije su od 20 časova, a ulaz je slobodan za sve zainteresovane. Nakon dvogodišnje pauze u saradnji Kulturnog centra Novi Pazar sa Međunarodnim festivalom dokumentarnog filma pod nazivom Beldox, evo u martu mesecu zaista zadovoljstvo mi je da najavim da ćemo ponovo emitovati filmove ovog festivala. Kao što već naša publika zaista zna, mi već dugo, 7-8 godina sarađujemo s ovim festivalom i to je jedna forma koja slavi dokumentarni film, koja ima i izrazito edukativni karakter. Dakle, kroz ovaj festival se stalno publika upoznaje sa novim filmskim formama i sa novim oblicima filmskog izražavanja. Dakle, to je njegov najveći značaj i možda zbog toga zapravo ovaj festival u Srbiji ima i tako veliki značaj, ne samo u Srbiji, nego i u regionu. Mi ćemo ove godine emitovati ukupno 5 filmova, 5 najboljih filmova sa festivalskog izdanja iz 2020. i 2021. godine. Dakle, svi filmovi su onako unikatni, jedinstveni i pokrivaju različite žanre, dakle različitu tematiku. Imamo recimo jedan od filmova koji se bavi gorućom temom čovečanstva, zapravo to je pitanje rata. Imamo filmove koji su posvećeni deci i tome kako ona, deci koje su ostala bez roditelja i kako oni prolaze te stepenike svoje tuge. Imamo i filmove koji se bave baš medijima, medijskim slobodama, odnosno kako recimo u zemljama kao što je Meksiko novinar može da se odbrani od cenzure. Dakle, filmovi su vrlo ozbiljni. Ono što je najvažnije, istiniti su. To je zapravo i po mom dubokom mišljenju najveća vrednost ovog festivala i ono što je ostalo možda još za kraj da kažem jeste da će festival biti održan od 14. do 18. marta od 20 sati u svečanoj sali Kulturnog centra, to je na balkonu i kao i svih prethodnih godina ulaz je slobodan, tako da ovom prilikom bi zaista pozvala sve oni koji vole dokumentarnu formu, koji vole film da budu od ponedjeljka sa nama. Ostajemo u Kulturnom centru gdje je sve spremno za početak najmasovnijeg omladinskog projekta Festivala stvaralaštva mladih. Nakon dvije godine pauze zbog pandemije koronavirusa, festival počinje u ponedjeljak 14. marta, trajaće do kraja mjeseca i imaće revijalni karakter. Dnevno će se predstavljati po dvije obrazovne ustanove, a trajanje programa ograničeno je na 50 minuta. Na sceni Kulturnog centra predstavit će se i predškolci, osnovci i srednjoškolci koji će pokazati svoje talente i program koji su sa mentorima pripremali u proteklom periodu. Bošnjačko nacionalno vijeće danas je počelo sa posjetama osnovnim školama u Sandžaku u kojima se izvodi nastava na bosanskom jeziku u okviru kojih se učenicima 6. razreda i nastavnicima historije dodjeljuju historijski priručnik Kratke crte iz prošlosti Bošnjaka. Predstavnici vijeća posjetili su osnovnu školu Ćamil Sijarić i osnovnu školu Đure Jakšić i sastali se sa rukovodstvom tih obrazovno-odgojnih ustanova. Riječ je o historijskom štivu koji sadrži prigodne sadržaje koji ukazuju na procese i događaje kroz koje je
egzistirala kultura i razvijala se tradicija Bošnjaka, navedeno je. Priručnik je namijenjen učenicima od 6. do 8. razreda osnovne škole, nastavnicima i profesorima historije, ali i za širu čitalačku publiku. Izrada tog priručnika je projekat Centra za unapređenje obrazovanja i odgoja na bosanskom jeziku Isaberg Ishaković, koji je podržalo Bošnjačko nacionalno vijeće i Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Vlade Republike Srbije. U Prijepoljskom muzeju otvorena je gostujuća izložba Nikola Tesla u svom i našem vremenu muzeja Nikola Tesla iz Beograda, izložbu koja prikazuje život i dijelo jednog od najgenijalnijih umova u historiji ljudskog roda. Prijepoljci će moći da pogledaju do 12. aprila. Pozdravne reči na otvaranju izložbe koja je privukla veliku pažnju Prijepoljaca uputili su direktor muzeja Asim Bećirović i predsjednik opštine Vladimir Babić. Oni su iskazali zadovoljstvo što muzej Nikola Tesla iz Beograda izlaže u Prijepolju. Prethodno gostovanje ovog muzeja bilo je u oktobru prošle godine u Barceloni, a na putu do sljedećeg gostovanja u Ženevi našlo se i Prijepolje. Inače, muzej Nikole Tesla iz Beograda veoma malo je imao izložbi na prostoru Srbije i koliko nam je poznato da do sada nije imao ni jednu izložbu ni u jednom muzeju na prostoru Zlatiborskog okruga. I ovo je ta prva izložba što nam predstavlja posebnu čast i zadovoljstvo ne samo za muzeju Prijepolju, nego i za čitavu opštinu Prijepolju. Izložba Nikola Tesla u svom i našem vremenu prikazuje priču o samom životu i delu Nikole Tesle, o njegovom poreklu, ali i naučnom radu. Ova izložba koja je trenutno u Prijepolju pokazuje jednu, naravno, priču o samom životu Nikole Tesla, o njegovom poreklu, naučnom radu, čitavom, da kažemo, njegovom delu i samom životu velikog naučnika, koju prate nekoliko radnih modela koji pokazuju upravo one najvažnije Tesline pronalaske, odnosno izume. I neka naša misija je da širimo dobar glas o svemu onome što je uradio Nikola Tesla po čitavom svetu. Imali smo izložbe evo samo za 3,5 godine u Šangaju, u Japanu, na Kipru, u Atini. Nedavno se završila izložba u Barceloni. Prijepoljska publika imaće priliku da se upozna sa najvažnijim Teslinim pronalascima i izumima do 12. aprila, do kada će postavka biti izložena u muzeju. Bošnjačko nacionalno vijeće raspisalo je konkurs za dodjelu sredstava iz svog budžeta za podsticanje projekata od opšteg interesa Bošnjaka koje realizuju pravna lica. Javni konkurs se raspisuje u oblasti kulture, obrazovanja i službene upotrebe jezika i pisma i trajaće 20 dana od 11. do 31. marta ove godine. U nastavku dnevnika o aktuelnostima iz svijeta sporta donosi najvažnije vijesti Miljan Minić. Miljane, dobroveče. Dobrovečer. Govorimo na samom početku o fudbalu, najprije o kazni fudbalskom klubu Novi Pazar, a potom i o predstojećoj utakmici protiv ekipe Mladosti iz Lučana. Pobjeda je imperativ. Kako će to biti? Da. Kako će to teći na gradskom stadionu bez publike i koliko je ovakva kazna realno za ono što se dešavalo na utakmici protiv ekipe Kragujevačkog Radničkog? Pa meni se čini da je nekako donekle i očekivana i mislim da sigurno izostanak publike, izostanak velikog vetra u leđe, ali možda to izazove neku reakciju. Vidjet ćemo to. Ako se ne varam, izostanak i Pavišića koji ima... Upravo tako, dve utakmice. Koliko nema publike, toliko nema ni Pavišića u posljednjoj liniji. Fudbaleri Novog Pazara igraće dva meča na domaćem terenu bez prisustva zbog nereda tokom duela sa Kragujevačkim Radničkim 1-9-2-3 odlučila je disciplinska komisija Fudbalskog saveza Srbije. Novi Pazar je kažnjen zbog dešavanja u finišu prvenstvenog susreta igranog 1. marta na Džajs Kojin areni kada je posle koškanja velikog broja igrača oba tima sa tribina na teren ubačeno i nekoliko stolica. Pazarci će bez pomoći svojih pristalica biti na utakmicama protiv Lučanske Mladosti i Napretka iz Kruševca. A Mladost iz Lučana, Novi Pazar stiže u ponedeljak. To je meč 27. kola Superlige Srbije. Domaćin je bez pobjede u posljednjih 8 kola, a izostane li triumf u duelu zakazanom za 14 časova na Džajs Kojin areni, bit će dodatno umanjene šanse za opstanak plavih u elitnom rangu.
Trener Pazaraca Tomislav Sivić poštuje mladost kao skup iskusnih superligaških igrača koji su godinama na sceni. Lučanci su trenutno 11. na tabeli sa 30 bodova, dok je Novi Pazar posljednji 16. ima 18 bodova. Strateg Plavih smatra da je potrebno da se izvuku pouke iz prethodnog meča igranog pred domaćim auditorijumom, kada je tri boda iz Novog Pazara odneo Kragujevački Radnički 1923 i da su predstojeći duel uđe s maksimalnim motivom i disciplinom. Znaju da igraju ovakve utakmice, a mi smo u istoj situaciji u kojoj smo bili prethodnih utakmica, kada nemamo drugi izbor nego moramo da idemo na tri boda. Pozitivna stvar je ta da smo se podigli dobro, da rade momci odlično i mislim da je sad stvarno vreme da se to pokaže i na terenu i da im se njima vrati sav trud i sve ovo kroz šta i oni prolaze, što nije lako. Kako serija loših rezultata psihološki utiče na momke koje predvodi? Sigurno da im nije lako, sigurno da i njih treba razumeti. I mislim da su zaslužili maksimalno da im se to vrati i mislim da će se to sad već desiti, jer nemamo mi baš puno više takvih prilika kada moramo da odreagujemo. Jednostavno došli smo u situaciju za koju smo sami krivi svi zajedno i sad moramo isto tako svi zajedno da izađemo iz nje. Novi Pazar i Mladost igraju u ponedeljak od 14 časova na Džajskoj areni. Košarkaši Novog Pazara dočekuju Beogradski Slodes u meču 26. kola Košarkaške lige Srbije. Trener domaćina Darko Kostić kaže da je primarni cilj 13. pobjeda u sezoni, ali i da je posle dva gostovanja najteže mentalno i fizički oporaviti i motivisati ekipu za duel sa najslabijim timom u ligi koji se seli u niži rang. Novi Pazar sa 12 dobijenih i 13 izgubljenih utakmica zauzima 8. mesto na tabeli, dok je Slodes posljednji 16. sa skorom 2-23. Slodes zadnja dva kola i protiv Dunava i protiv Kolubare bio vrlo blizu pobede, tako da ni jednog trenutka ne smemo da ih podcenimo. Mislim da će pristup biti ono najključnije za ovu utakmicu. Pristup mora da bude najozbiljniji mogući, da pre svega defanzivno ih anuliramo, da ih stavimo u naš neki ritam, da im stavimo do znanja da se mi pitamo, to je prevashodno i mislim da ću akcenat dati na obrani, pre svega za tu utakmicu. Osjeća se umor jer Pazarci igraju na tri dana, ali pitanje favorita se ne postavlja. Igramo kod kuće, imamo dovoljno igrača koji mogu tu utakmicu i da odgovore na te zadatke, tako da očekujem dobar pristup od igrača. Naravno, pobjeda je bila velika u Vršcu. Momci su svjesni toga, svaka im čast, stvarno su dali svoj maksimum i to nam samo onako daje mirnije da možemo da spremimo ovu utakmicu protiv Slodesa. I Kolubara je već sljedeće kolo, tako da jurimo tu 13. pobedu i onda ćemo vidjeti da saberemo što više pobeda do kraja. Novi Pazar i Slodes igraju u nedelju do 18 časova u dvorani Sportske akademije Douš. Na kraju dnevnika i riječ dvije o vremenu. Sutra sunčano, ali veoma hladno za ovo doba godine, najavljuju meteorolozi. Jutarnja temperatura -11, maksimalna dnevna 2 stepena. Od nedjelje postepen porast temperature i proljepšavanje vremena najavljuju meteorolozi. Tako da su, kažu, ovo posljednji dan i ovog ledenog talasa ove zime kalendarski. Ovim informacijama, cijenjeni gledaoci, dnevnik privodimo kraju. Još jednom vas podsjećamo kratko na najvažnije vijesti događaja dana. Direktorka turističke organizacije Srbije Marija Labović u radnoj posjeti sandžačkim opštinama Prijepolje i Priboj o važnim projektima razgovarala sa pomoćnikom u Ministarstvu turizma Jasminom Hodžićem i pomoćnikom predsjednika opštine Priboj Miralemom Gogalićem. U narednih 7 dana litar benzina ograničen na 176,31 dinar, litar dizela 187,74 dinara. U organizaciji Narodne biblioteke Dositej Obradović, Novi Pazar i Novopazarskog kulturnog centra sutra će biti promovisana knjiga Zašto je Bosna, a ne ništa, autora Nerzuka Ćurka. Fudbaleri Novog Pazara dočekuju Mladost iz Luča na utakmici 27. kola Superlige Srbije. Utakmica će se odigrati u ponedjeljak od 14 časova na gradskom stadionu.
Vrijeme sutra sunčano, ali veoma hladno. Minimalna temperatura minus 11, maksimalna dnevna do 2 stepena. Ove i ostale najvažnije vijesti vas očekuju na našem web portalu www.rtvnp.rs te na zvaničnim nalozima na društvenim mrežama vaše radiotelevizije Novi Pazar i na aplikacijama vaše radiotelevizije Novi Pazar. Cijenjeni gledaoci, želim vam da ostanete i dalje uz program vaše radiotelevizije Novi Pazar. Prijetno večer.